srpske crkvene muzike nekoliko je vrlo značajnih kompozitora i melografa crkvenog pojanja. Najstariji poznati srpski autori liturgijskih napeva potiču iz 15. veka. To su Kir Stefan Srbin, za koga se pretpostavlja da je bio horovođe na dvoru Lazara Brankovića u Smederevu, Kir Nikola Srbin, o kome nemamo mnogo podataka, i jeromonah Isaija Srbin, koji je delao u manastiru Matajče pored Kumanova. Od njih je ostalo sačuvano samo nekoliko liturgijskih napeva koji se čuvaju u biblioteci, Narodnoj biblioteci Atine pod muzičkim rukopisom broj 928 i to su dve pesme Kir Stefana Srbina, Ninja Sili i Vkusite i vidite, pripremljene za liturgiju pređe osvećenih darova. Zatim Heruimska pesma Kir Nikole Srbina, takođe pripremljena za liturgiju pređe osvećenih darova i 11 pesama jeromonaha Isaije Srbina, među kojima je svakako najpoznatiji vrlo opsežan Polijelej, zatim Vaskliknite bogovi, Agios Uteos, Tri sveta pesma. Ovi napevi stvarani su prema melodijskim formulama osmoglasja nasljeđenim iz Vizantije i zapisani su kasno-vizantijskom neumskom notacijom, koja je dešifrana tek u 20. veku i zapisana u petolinijski notni sistem i zahvaljujući toj transkripciji koju je uradio akademik, između ostalog akademik Dimitrije Stefanović, mi imamo sačuvane te podatke o srednjovekovnoj srpskoj muzici. Dve pesme Kir Stefana Srbina, znači Ninja Sili, Vkusite i vidite, bili su i deo naše srednjovekovne muzičke antologije, čuvene Psaltikije, koja je čuvana u Narodnoj biblioteci u Srbije, ali je nažalost izgorela prilikom bombardovanja Beograda 6. aprila 1941. godine. Međutim, zahvaljujući srećnim okolnostima, to je da je nekoliko godina ranije, tačnije 1937. naš poznati kompozitor Kosta Manojlović fotografisao 12 strana tog muzičkog rukopisa, a među tim stranama bile su i dve pesme Kir Stefana Srbina i zahvaljujući tome ostale su sačuvane. U periodu turske dominacije na Balkanu od 15. do 18. veka crkvena muzika se nije razvijala u velikom obimu, znači u skromnijem obimu, uglavnom se prenosila usmenim putem, čuvala je duh srednjovekovnog nasljeđa, a posebno se razvijala samo pojačka improvizacija, odnosno improvizacije pojaca. Posle se obe Srba pod patrijarhom Arsenijem III. Čarnovićem na teritoriji Austrijskog carstva, duhovna crkvena muzika počinje da se razvija u fruškogorskim manastirima, naročito u Krušedulu i Karlovačkoj mitropoliji. I tu se u 18. veku formira veliko karlovačko pojanje kao zapravo novi oblik srpskog crkvenog pojanja. I u njegovom formiranju veliku ulogu imali su sveštenici, arhimandrit Dimitrije Krstić, koji je delao jedno vreme u manastiru Krušedol, zatim Dionisije Čupić iz manastira Jazak, Jerote Mutibarić iz manastira Grgetek, a sve pod pokroviteljstvom mitropolita Stefana Sretimirovića. Od velikog značaja je što je ovo karlovačko pojanje prvi put zapisano sredinom 19. veka i to zahvaljujući radu našeg takođe veoma znamenitog kompozitora Kornelija Stankovića. To je zapravo Kornelijeve životno delo, jer je to prvi put da je notama u petolinijskom savremenom sistemu zapisana naša viševekovna crkvena pojačka tradicija. I karlovačko pojanje postaje osnova za razvoj muzike 19. veka. A Kornelije Stanković je rođen 1831. godine u Budimu. Školovao se na konzervatorijumu u Beču i vrlo rano je ušao u slavenofilske krugove. Podržan od njih, on komponuje dve višeglasne liturgije po tadašnjoj zapadnoevropskoj praksi. To su liturgija svetog Jovana Zlatoustog i liturgija svetog Vasilija Velikog. Postiže veliki uspeh u Beču, jedna izvedena u kući patrijarha Josifa Rajačića, a druga u grčkoj crkvi u Beču, pošto tada pravoslavne srpske crkve u Beču nije bilo. I kaže, mada doživljava uspeh, Kornelije shvata da on ne poznaje dovoljno srpsku pravoslavnu tradiciju, uopšte srpsku tradiciju.
i na postrek patrijarha Josifa Rajačića i naročito na postrek ruskog prote Mihajla Rajevskog, on odlazi u Sremske Karlovce. I tamo pune dve godine, od 1855. do 1857. zapisuje Karlovačko pojanje i ostavlja 22 sveske zapisa, od kojih 17 harmonizuje, odnosno daje u višeglasnom obliku, što je zapravo rezultat takođe njegovog školovanja za podnebroske tradicije u kojoj on školovan. Nekoliko svezaka, zapravo tri sveske tih višeglasnih zapisa su početkom 60. godina i štampane u Beču, što od velikog značaja jer su tada postale dostupne široj muzičkoj i široj kulturnoj javnosti, ali kod nas, nažalost, njegove sveske zapisa Karlovačkog pojanja još uvijek nisu štampane. Kornilij Stanković je ove napeve, zapise Karlovačkog pojanja koristio i za sobstvena dela, za sobstvene duhovne kompozicije koje je sabrao takođe pod nazivom Pravoslavno crkveno pojanje i među tim delima najznačajnije su svakako liturgija Svetog Jovana Zlatoustog, revidirana verzija, Tebe pojem iz liturgije Svetog Vasilija Velikog i sigurno najpoznatija, najznačajnija kompozicija Dostojno jest.